je svećemo, evo, gdje sam Zenica? Evo svećemo ovo. Zdravo! Imali umora. Evo ugrožena su ovaj polja, jedno polje, drugo polje, tu su trenutno maline posađene, tu su jagode, tu je voćnjaci i sve je to sad ugroženo. Trenutno evo ovaj most je i on je ugrožen. Evo, infrastruktura, evo, put je komplet potkopan 100 metara, to treba ovaj, uraditi i obnoviti. Što se tiče situacije, za sad je 100% kritična ova situacija, zato što smo već osjećeni. Ne možemo izaći na glavni magistralni put koji povezuje ovaj dio mjesne zajednice, zato moramo učestvovati, moramo se maksimum uključiti u ovom poslu da što prije osposobimo ovaj put.